Ove sedmice ambasador Narodne republike Kine Li Manchang sa delegacijom kineskih privrednika posjetio gradsku kuću u Novom Sadu, gde su im predstavljene mogućnosti investiranja u naš grad. Oni su pokazali veliko interesovanje za ove investicije i predstavnici Novog Sada su pozvani da sledeće sedmice u ambasadi Kine u Beogradu predstave konkretne projekte. Predstavit ćemo nekoliko projekata utorak u ambasadi, postavit ćemo petu fazu bulevara Evrope, odnosno takozvane zapadne obilaznice oko Novog Sada. To je deo od spajanja bulevara Evrope i bulevara Patrijarha Pavla preko limana, preko Dunava, odnosno spajanje na obilaznicu kod Kamenice i spajanju na budući auto ili motoput Novi Sad Ruma. To je svakako kapitalni projekat koji želimo prikažemo kineskim kompanijama koje su na informaciju da imamo to predviđeno u planskim aktima, odmah pokazali interesovanje za taj projekat. Pokazat ćemo isto pitanje oko razvoja biciklističkih staza u Novom Sadu, ali ćemo im pokazati koncept Severa 4, odnosno radne zone Sever 4, gde oni imaju jedno sličnu vid saradnje sa gradom Beogradom oko jedne od radnih industrijskih zona u tom gradu i prikazat ćemo i prezentaciju kineske četvrti, odnosno budućeg Youth Creative Police. U gradu kažu da će ovo biti velika ulaganja, ali da se nadaju pozitivnim ishodima. Dobar je znak da je to za njih bila, i to jeste za njih veoma interesantna tema, i dobar je znak da su u kratkom roku rekli molim vas dođite da nam pokažete kakvi su planovi grada. Njih interesuju veliki projekti, s njima prosto to je velika država, snažna ekonomija, hoće priča o velikim projektima, a i nema potrebe da im pokazujemo nešto što mi možemo sami da finansiramo. Nas interesuje samo ono što je zaista od kapitalnog, ogromnog značaja za razvoj grada Novog Sada i zahteva ogromna sredstva. Kao oblasti moguće saradnje navedene su privreda, obrazovanje i razvoj infrastrukture. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević kaže da na realizaciji ovih projekata očekuje podršku vlade Srbije kao i pokrajinske vlade.